još jedan Rotary Ball. Ove godine, 20. aprila, u hotelu Ana Lux održit ćemo naš tradicionalni humanitarni Rotary Ball, naravno opet pod nazivom Ruka Nade, gde ćemo opet pokušati da sakupimo što više novčanih sredstava. Ove godine novčana sredstva biće usmerena osnovnoj školi iz Strelca kod Babušnice. Svaki godine nekome doniramo novac, ove godine smo zaključili da je njima u ovom trenutku taj novac i sredstva su najpotrebnije. Mi smo prošle godine sakupili izvesna sredstva, kupili smo muzičke instrumente koje smo donirali muzičkoj školi iz Pirota. Ove godine potrudit ćemo se također da sakupimo što više sredstava, tako da ovom prilikom pozivam sve ljude dobre volje, humanitarne građane, da se odazovu našoj akciji, našem balu, da prisustvuju i učestvuju kako bi pomoć bila što veća i što značajnija. Kotizacija je 3000 dinara, za podmladak Rotarija je 2000 dinara, obezbeđena je večera, kulturno-umjetnički program i sad neto prihod koji budemo ostvarili od ulaznica ići će u humanitarne svrhe. Takođe, bit će organizovana i aukcija umjetničkih predmeta, na kojoj se nadam da ćemo takođe prikupiti značajna sredstva.